aktuelna epidemiološka situacija malih boginja se menja iz sata u sat. Do pre dva dana registrovano je 250 obolelih zvanično, znači podaci sa Instituta za javno zdravlje Srbije. Sada već zaključno sa 30. novembrom registrovano je 315 u Republici Srbiji. Od tog broja blizu 200, oko 190 je sa područja Kosova i Metohije, odnosno srpskih enklava, oko 50, blizu 50 u Beogradu i blizu 60 u Kraljevu i nešto po jedan slučaj ili par slučajeva u Bujanovcu, Subotici, Preševu, Bojniku i Velikoj Plani, a u Nišu već se zna da ima registrovano 7 obolelih. Značajno je da postoji veliki broj nevakcinisane dece u drugoj godini života i pred polazak u školu, u nekim okruzima čak i ispod 30% do ispod 50%, što je u stvari veliki broj osetljive dece na virus malih boginja i kada bi došli u kontakt sa virusom lako se prenosi. Male boginje su jako kontagiozne u ovim uslovima jesenje-zimskim mesecima, kada se virus izlučuje kapljično putem kijanja, kašljanja, govora u prostoriji i negde čak i u čekalnicama, u boravku, u autobusu, isto vrlo lako se širi i uopšte nije isključeno da će se pojaviti i u drugim gradovima, odnosno očekujemo i mi da se pojavi na našem području. Ukoliko se ne pojavi, to znači da imamo, da kažem, dobar kolektivni imunitet. Ako negde probije i bude pojedinačni slučaj, odnosno imamo osetljivu decu, pa se usled putovanja negde pokupi virus, to znači da trudit ćemo se da sprečimo dalje širenje. Ali, još jednom ponavljam, da ne bi došlo do epidemije većih razmera, u toku je vakcinacija sve nevakcinisane dece, ove male do 7 godina, znači od 2016. do rođene dece 2016. do 2010. godišta i ove starije školske dece do 2003. godišta. Urađene su revizije kartoteke u svim ovim našim opštinama i u celoj Srbiji, znači to nam je zadatak, taj pojačan aktivni epidemiološki nadzor podrazumeva i traženje sve nevakcinisane dece i deca koja nisu primila jednu dozu ili pred polazak u školu, postoje neka deca, ali to je mali broj. Znači, zadnjih nekoliko godina je tek nešto veći broj nevakcinisane dece u Pirotskom okrugu. Za Pirot je to bilo prošle godine 86% obuhvata, inače smo uvek imali blizu 98-100% obuhvata, a u školskom uzrastu, pred polazak u školu, to je bilo uglavnom dobro, 97%. Tako da sada vakcinišemo svu tu nevakcinisanu decu i izveštavamo republički nivo, odnosno podaci se slivaju u batut. Kako sa brojkama stojimo? Koliko otprilike deca od 2003. godine, kako smo rekli na početku da imate uvid, ima nevakcinisane dece? Pa, s obzirom da je svaki dom zdravlja bio u obavezi da dostavi podatke od 2003. godišta do 2016. za decu vakcinisanu jednom dozom i vakcinisanu sa dve doze, podaci nisu tako loši kao u nekim okruzima. Vidi se da je od 2012. da postoje nevakcinisana deca, odnosno povećava se broj godišnje na nivou okruga su ovo podaci. 20 nevakcinisano, 27, 37, 85 i 195. Znači, brojka raste praktično u kako vreme, zadnje dve godine su, da kažem,
rezultat antivakcinalnih pokreta i odbijanja, rezultat tog nekog odbijanja roditelja da vakcinišu svoju decu MMR vakcinom.